Svesni smo svi činjenice da je demografska slika u cijeloj zemlji nažalost loša, da u prošloj godini imamo na teritoriji zemlje nikad manje novorođene dece i drago mi je kad čujem da postoje opštine koje imaju taj stabilan broj i da nemaju pad u broju novorođene dece i to sigurno i jeste pokazatelj toga da opština dobro radi i da je na dobrom putu da tu sliku i popravi. Takođe, jedna od važnih stvari koju četiri opštine u ovom kraju rade i koji će tek raditi, naravno uz podršku Vlade Srbije, jeste to formiranje komisije za razvoj, radne grupe za razvoj ovog kraja i taj put preko radne planine koji će ovaj kraj spojiti sa Kuršumlijom i tako ćemo imati jedan zaokružen turistički krug koji će obuhvatiti četiri banje i Caričin grad i Đavolju Varoš i sigurno će ovaj okrug i time doći u jedan fokus i sigurno sam da će i to pomoći ostanku ljudi u celom ovom kraju.